Meni je čast i zadovoljstvo da ispred Fudbalskog saveza grada Pirota i Pirotskog okruga poželim uspešan rad na akademiji. Fudbalska akademija Manchester United se prvi put organizuje u Srbiji u saradnji sa Eurobankom, njihovim dugogodišnjim partnerom, a Fudbalski savez grada Pirota i Pirotskog okruga, zahvaljujući dugogodišnjoj uspešnoj saradnji sa Minimaxi ligama Srbije, sa Dečjom fudbalskom asocijacijom i udruženjem dečjih fudbalskih trenera, imaće priliku i Pirot je jedan od retkih gradova da dvoje koji su učesnici Minimaxi lige pošalje na kamp, odnosno na Akademiju fudbala Manchester Uniteda. Posebno zadovoljstvo što će Akademiji prisustvovati i direktor Akademije, odnosno škole fudbala Manchester Uniteda, Mike O'Neill, zajedno sa trenerima i verovatno će, imamo potvrdu, prisustvovati neka od fudbalskih legendi Manchester Uniteda. Škola će biti zatvorenog tipa, prisustvuje samo polaznici, elitna grupa 16 dece iz Srbije rođena 2008. godine koji su izabrani od strane Manchester Uniteda i elitna grupa trenera, njih 16. Budućnost srpskog fudbala praktično imaće prvi put priliku da uči od svetski poznatog fudbalskog i sportskog brenda Manchester Uniteda, a Pirot ima zadovoljstvo da ima svoja dva predstavnika, kažem još jednom, jedan od retkih gradova je. Akademija se održava od 16. do 20. septembra u kući fudbala Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi i kažem još jednom, na čast Fudbalskog saveza grada Pirota i Pirotskog okruga imat ćemo dva predstavnika.